151 dobrovoljni davalac dao je krv, od toga 10 koji su prvi put dali krv. Rezultat je posljednja ovogodišnja akcija dobrovoljnog davanja krvi u gradu Bačka Palanka. Ja se i ovom prilikom zahvaljujem svima koji su danas došli na ovu akciju, davaocima, a naravno i Crvenom krstu Bačka Palanka koji je organizovao akciju. I ovom prilikom možda malo rano, ali bih poželio srećnu novu godinu s obzirom da se vjerojatno nećemo vidjeti do kraja ove godine svim davaocima Bačko-Palanačke opštine. O nekim ciframa, o nekim rezultatima mislim da je suviše rano i iluzorno zaista sada govoriti. Bitno je da krvi, da smo ispunili ono što je osnova, osnovni zadatak Crvenog krsta i Zavoda za transfuziju, da je krvi bilo dovoljno, da su je dobili svi koji su bili u potrebi širom Vojvodine i širom Srbije, zahvaljujući prije svega humanosti i spremnosti davalaca da daju krv redovno i u ovom broju koji sve ove godine daju. I eto, kažem, ova godina polako je na izmaku, očekujemo da će saradnja i prisustvo davalaca biti i dalje ovako kako je bilo, ako ne i bolje. Crveni krst Bačka Palanka i Zavod za transfuziju krvi Vojvodine na teritoriji Bačko-Palanačke opštine sprovedu godišnje 44 akcije dobrovoljnog davanja krvi, po jednu svakog mjeseca u gradu i po 4 akcije u naseljenim mjestima. Akcije su ovdje zaista još uvijek onakve kakve su godinama bile i zahvaljujući tome uspjeli smo da ispunimo ovaj osnovni naš zadatak da obezbedimo dovoljne količine, dovoljne zalihe tokom cijele godine. Iako smo prešli na novi sad sistem i novi režim rada, praktično Zavod za transfuziju prikuplja krv sad na teritoriji cijele Vojvodine, ne samo da prikuplja nego i obaveze da obezbedi svim zdravstvenim centrima. 5. decembar obeležava se kao Međunarodni dan volontera, a volonteri Crvenog krsta u Bačkoj Palanci imaju veliku zaslugu što je ova opština 11 puta za redom proglašena za najhumaniju opštinu u Srbiji. Volonteri su osnovna snaga odmah posle davaoca, ali oni su ti koji motivišu, koji pokreću, koji organizuju i pomažu naravno na samim akcijama. Ali i sve ono vrijeme dok akcija se priprema, njihovo prisustvo je izuzetno korisno, izuzetno važno i da nije tog rada koji je zaista sve ove godine rezultirao ovim što imamo, a to su ovako dobro posjećene akcije i ova aktivnost koja godinama u vašoj sredini, a i drugim vašoj prvenstveno koji se dokazuje ovolikim plaketama, ovolikim priznanjima i svim onim što zaista zaslužuje Bačka Palanka i opština sa stanovništvom i davaocima iz ove sredine. Do kraja godine bit će sprovedena još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi, zajednička za Mladenovo i Karađorđevo 27. decembra, čime će plan od 44 akcije na teritoriji Bačko-Palanačke opštine za ovu godinu biti ispunjen u potpunosti.